Opština Bojnik u narednom periodu realizovaće 3 kapitalna projekta koji će u potpunosti označiti razvoj ovog mesta. Trenutno se 3 projekta nalaze na reviziji u Beogradu, a to su adaptacija i sanacija srednje škole, osnovne škole i doma zdravlja. Ove radove finansiraće Kancelarija za javna ulaganja i to od temelja do krova, što će objektima osim novog izgleda dati i funkcionalnost, jer će biti povećana pristupačnost za osobe sa invaliditetom. Kako je u izjavi za televiziju 4S kazao predsjednik opštine Nebojša Nenadović, vrednost projekata je 300 miliona dinara, a njihovim odobravanjem pristupit će se izradi projektne dokumentacije, za šta treba izdvojiti čak 5 miliona dinara. Sada, 3 projekta su nam na reviziju u Beogradu. Tiču se sanacije škole, centralne škole u Bojniku, osnovne škole, zatim srednje škole i doma zdravlja. Uređenje od kotlarnice do krova, čak imaće škola i lift. To su propisi novi, da moramo da mislimo i na hendikepiranu decu. A ta vrednost tog projekta je 300 miliona dinara. Čim budu stigli naši, da kažem, izveštaji iz Beograda, mi raspisujemo tender za izradu projektne dokumentacije. A sami ti projekti, ovo što sam nabrojio, koštaće možda 5 miliona. 5 miliona platiti projekat. Ko je gradio kuće ranije, a i sada zna koliko košta izrada jednog projekta da se odradi. Znači, to je tako skupo. Znači, prvo moramo i to da odradimo, i jedno i drugo, pa onda sve ostalo. Na izradi projekata angažovan je čitav tim stručnjaka, a to je ono čime može da se pohvali opština Bojnik, koja je dala šansu mladim i obrazovanim ljudima.